Ljudi, ovo što se desilo u Čačku na dočeku srpske nove godine je blago rečeno haos. Dok je cijela Srbija slavila, koncert legendarne Ane Bekute pretvorio se u pravi skandal o kojem bruje sve društvene mreže. Zamislite scenu. Pevačica na bini, a iz mase lete grudve pravo ka njoj. Iako je protest zbog njenog honorara bio najavljivan danima, niko nije očekivao da će pasti na ovaj nivo. Ali ono što je Ana uradila nakon napada ostavilo je sve u šoku. Pre nego što vam otkrijem kako je Ana uspjela da završi koncert iz kombija i šta je tačno sasula u lice demonstrantima, znate šta vam je činiti. Lupite subscribe i to zvonce jer ovdje donosimo vesti koje se ne viđaju na televiziji. Sve je počelo zbog navodne cifre koju je Ana Bekuta dobila za ovaj nastup. Grupa nezadovoljnih građana rešila je da blokira koncert vuvuzelama i pištaljkama, ali se sve otelo kontroli kada su krenule da lete grudve. Ana, koja je decenijama na estradi i važila za jednu od najdostojanstvenijih pevačica, u jednom trenutku je bukvalno prekinula pesmu. Vidno potresena, obratila se masi rečima koje odzvanjaju: sram vas bilo, imate li vi majke, sestre, bake? Tražila je policiju, ali reakcije skoro da nije ni bilo. E sad, slušajte ovaj neverovatan preokret, ovo samo velika zvezda može da izvede. Iako bi većina njenih kolega odmah pokupila kofere i otišla, Bekuta nije odustala. Sišla je sa bine, ali je nastavila da peva pored nje. Kako se atmosfera sve više usijavala, pevačica se na kraju povukla u kombi, ali ni tu nije stala. Verovali ili ne, do same ponoći Ana je pevala direktno iz vozila, ne dopuštajući blokaderima da joj unište nastup. Dok su zvižduci parali vazduh, ona je pokazala profesionalizam koji se retko viđa, ali uz gorak ukus u ustima. Pitam vas, da li je u redu gađati ženu od 60 i kusur godina grudvama, bez obzira na to koliki joj je honorar? Da li je ovo način da se iskaže nezadovoljstvo ili je ovo čista nekultura? Pišite mi vaše mišljenje u komentarima, jer ovo je tema o kojoj cijela Srbija danas polemiše. Vidimo se u sljedećoj priči, čuvajte se!